Dobar dan, počinje prvi dnevnik. Evo što izdvajamo. Da li je imenovanje nedostajućeg suca Ustavnom sudu BiH iz Federacije i dalje na čekanju? Zasjeda predstavnički dom federalnog parlamenta. Uživo sa sjednice Kristina Pranjić. Državni dom naroda razmatra zakon o slobodi pristupa informacijama, a na stolu savjeta ministara zakon o sudovima u BiH. Dvije osobe su poginule, a nekoliko povrijeđeno u olujnom nevremenu u italijanskoj regiji Lombardija. Zrinski večeras pod Bijelim brijegom dočekuje Slovan iz Bratislave. Zasjeda predstavnički dom federalnog parlamenta. Na dnevnom redu sjednice, među ostalim tačkama, je i rebalans budžeta. Pola sata uoči sjednice ponovo je zakazana komisija za izbor i imenovanje koja predstavničkom domu treba uputiti prijedlog imenovanja nedostajućeg sudije Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Da li je ovaj put bilo kvoruma, pitamo Kristinu Pranjić koja prati sjednicu federalnog parlamenta. Kristina, da li je održana sjednica komisije? Pa Dragana, sjednica povjerenstva za izbor i imenovanje federalnog parlamenta ni ovaj put nije održano, pa samim time ni prijedlog, odnosno mišljenje za imenovanje nedostajećeg suca Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, u ovom slučaju Marina Vukoje, aktualnog tajnika zastupničkog doma federalnog parlamenta, neće se naći pred federalnim zastupnicima. Drugi je ovo put kako ova sjednica nije održana jer nema kvoruma, jer zastupnici iz redova oporbe odbijaju doći. Inače, ovo povjerenstvo broji 11 članova, 7 ih dolazi iz vladajuće koalicije, a 4 iz oporbe. No, s obzirom na to da su dva člana koje dolaze iz vladajuće koalicije vratili svoje mandate jer su preuzeli neke druge funkcije, trenutačno je bez zastupnika iz reda oporbe nemoguće održati sjednicu ovog povjerenstva. Također, zastupnici iz oporbe, odnosno zastupnici SDA, DF-a, NES-a i SBH-a, ne slažu se sa planom vladajuće koalicije da zastupničkom domu uputi za imenovanje prijedlog samo prvo rangiranog kandidata za nedostajućeg suca Ustavnog suda, nego oni traže da zastupnički dom federalnog parlamenta razmatra kompletnu listu od svih 10 sudaca koji ispunjavaju uvjete. Također, predstavnici opozicije tvrde da oni ne blokiraju održavanje sjednice povjerenstva, nego kažu, s obzirom na to da nije završena prethodna četvrta sjednica ovog povjerenstva, nema uvjeta za sazivanje nove sjednice. No, predlažem da u nastavku poslušamo što je to rekao član ovog povjerenstva Eldar Čomar. Zapravo, predsjedavajući želi da održi šestu sjednicu na kojoj bi kao birao, ne znam, članove komisije, a obrazloženje je da komisije ne rade. Što također nije tačno. Nas tamo u komisiji ima 9 od 11 članova i mi možemo puno važno raditi i odlučivati. Pozivamo predsjedavajućeg da se vratimo na četvrtu sjednicu, jer na četvrtoj sjednici je također bilo određene pitanja koja nisu završena, pa ćemo onda razgovarati o nekim drugim pitanjima. Da ne bi bilo zabune da neko ovdje blokira, kao opozicija blokira izbor sudije Ustavnog suda, to je apsolutna neistina. Tražimo da se vratimo četvrtu sjednicu komisije za izbor imenovanja na šestu tačku, da tu stvar završimo i da parlamentu pošaljemo 10 kandidata za sudiju Ustavnog suda. Inače, sjednica zastupničkog doma federalnog parlamenta počela je u 11 sati, ali tijekom rasprave o dnevnom redu zastupnici su tražili polusatnu pauzu. Na dnevnom redu, među ostalim, predložen je rebalans ovogodišnjeg proračuna koji je viši za 211,7 milijuna, a veći dio tih sredstava biće utrošen na povećanje mirovina i pomoć ugroženim kategorijama stanovništva. Dragana, ukoliko nema više pitanja, za sada toliko. Mi svakako ostajemo, pratimo ovu sjednicu i u narednim informativnim emisijama donosimo više detalja. Kristina, hvala ti. Kristina Pranjić prati sjednicu predstavničkog doma federalnog parlamenta. U toku je sjednica Doma naroda Bosne i Hercegovine. Na dnevnom redu samo jedan zakon i to reformski s liste 14 ključnih prioriteta Evropske komisije. Sjednicu prati naša Hana Porić. Hana, ima li naznaka hoće li zakon biti usvojen?
Dragana, do ovog trenutka trajala su delegatska pitanja i tek sada bi zapravo delegati trebali preći na dnevni red današnje sjednice, a na dnevnom redu definitivno u fokusu je zakon, kao što si kazala, prijedlog zakona o slobodi pristupa informacijama na nivou institucija Bosne i Hercegovine. Podsjetit ću da je to zakon koji podrazumijeva slobodan pristup svim informacijama i pravo na ponovnu upotrebu dokumenata koji su u posjedu institucija Bosne i Hercegovine. Dakle, to je jedan od onih 14 ključnih prioriteta Evropske komisije za daljnji napredak Bosne i Hercegovine na evropskom putu, a u konačnici i za pridruživanje Uniji. No, iako je ovaj zakon vrlo važan, jučer Zastupnički dom Bosne i Hercegovine je razmatrao ovaj zakon, ali ga u konačnici nije usvojio. Razloge za izostanak podrške, konkretno opozicija iz Federacije Republike Srpske nije htjela podržati ovaj zakon zbog mišljenja delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, prema kojem ovaj zakon nije usklađen sa evropskim vrijednostima i međunarodnim standardima, a ni dio vlasti nije podržao i to je presudilo da zakon ne bude usvojen. Konkretno SNSD jučer nije podržao principe ovog zakona. I ukoliko delegati SNSD-a budu slijedili danas i svoje kolege iz Zastupničkog doma, onda teško da možemo očekivati da će ovaj zakon biti usvojen zbog toga što SNSD u Domu naroda ima većinu, ima kontrolni paket i ukoliko oni odluče da ne podrže principe ovog zakona, on danas neće biti usvojen. No svakako mi ostajemo ovdje, pratimo daljnji tok sjednice i više informacija imat ćemo u našim narednim informativnim emisijama. Dragana. Hana, hvala ti na izvještaju. Hana Porić prati sjednicu Doma naroda Bosne i Hercegovine, a danas zasjeda i Savjet ministara Bosne i Hercegovine, koji će između ostalog razmatrati i nacrt zakona o sudovima BiH. Podsjećanja radi, ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staša Košarac izjavio je da ne postoji saglasnost da se na dnevnom redu sjednice nađe nacrt ovog zakona. Naglasio je da niko ne može definisati prioritet, a da se ne konsultuje Republika Srpska i njene predstavnike, kao i to da dnevni red predstojeće sjednice nije usaglašen. U međuvremenu, Denis Zvizdić, predsjedavajući predstavničkog doma državnog parlamenta, uputio je inicijativu kojom traži da Savjet ministara BiH pripremi i u parlamentarnu proceduru uputi zakon o Vrhovnom sudu BiH. Rekao je da će time biti realizovan jedan od 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije o zahtjevu BiH za članstvom u Evropskoj uniji. Sinoć je u Sarajevu održan sastanak SNSD-a, HDZ-a, BiH i predstavnika Trojke. Kao ishod usaglašeno 5 zakona od velikog značaja za evropski put BiH, a predsjednik SNSD-a Milorad Dodik najavio je popunu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Ipak o neustavnim, antidržavnim i antievropskim potezima vlasti iz Republike Srpske ni riječi. Inače, ovo je prvi sastanak koalicije na državnom nivou nakon onog nedavnog održanog u Konjicu, kada su, sudeći prema izjavama aktera, na površinu isplivale sve nesuglasice o ključnim pitanjima. Smatramo da pravimo ogroman iskorak ka kandidatskom statusu Bosne i Hercegovine i naravno ne bi bilo prvi put da se desi, da se nešto dogovorimo, da se ne ispuni. Učinit ćemo sve, baš smo tako obećali jedne drugima. Međusobno povjerenje znači da imamo punom sazivu vijeća ministara koji može raditi, da možemo donositi nove zakone, a u parlamentarna većina koja se prepoznaje kroz ove stranke koje se danas okupile, da međusobnim povjerenjem prate jedni drugi u parlamentarnoj proceduri, u Zastupničkom domu i Domu naroda, da tu više nemamo nadmudrivanja. Mislim da izlazimo iz perioda velike galame i medijske i političke. Još imamo ovaj treći zakon koji se odnosi da pristup informacijama i riješili smo dogovor oko toga da iz berlinskog procesa idu dva projekta, dva sporazuma koje treba ovdje naravno da potvrde određeni organ. Formirati radne grupe u pogledu svih segmenata pravosuđa koje će imati zadatak da u okviru nekog vremena predlože nove zakone, zakonska rješenja koja bi trebala da budu usvojena kroz procedur kako stoji predviđeno. Naravno, treba u tom periodu pripremati procedure i možda i pokrenuti procedure za popunu dakle, određenih struktura
i samog Ustavnog suda kao i drugih institucija što se tiče pravosuđa. Vrućine, šumski požari i olujno nevrijeme se smjenjuju iz dana u dana, nerijetko i u istom danu. Aerodrom Palermo na Siciliji je nakratko zatvoren zbog šumskih požara, dok ekstremni vremenski uslovi nastavljaju pogađati Italiju jakim olujama u kojima ima i žrtava. Dvije osobe su poginule u Monci i Breši, a nekoliko ih je povrijeđeno u Milanu kada su sinoć jake kiše i olujni vjetrovi pogodili sjevernu italijansku regiju Lombardiju. Novo nevrijeme je pogodilo i Sloveniju. Jaka kiša i vjetar rušili su drveće, telekomunikacione stubove i instalacije. Grad je oštetio mnoge krovove, a došlo i do nekoliko klizišta. Veliki olujni sistem kreće se prema Hrvatskoj, pa je tamošnji državni hidrometeorološki zavod izdao novo upozorenje na opasne vremenske prilike. U međuvremenu u okolini Dubrovnika su sinoć buknula dva velika požara, od kojih je jedan u župi Dubrovačkoj zaprijetio kućama koje su odbranjene. Dva kanadere učestvuju u gašenju požara koje otežava vjetar. Jaki vjetrovi i visoke temperature dodatno su doprinijeli širenju vatrene stihije u Grčkoj, gdje je šumski požar i dalje bjesne na ostrovima Rodos, Evije i Krf, te oblasti Dervanakije u Ahaji. Suočavamo se sa novom stvarnošću. Ovo je 12. dan tokom kojeg imamo istovremeno više od 50 izbijanja požara dnevno, u prosjeku, što znači da se tokom ovog perioda dogodilo više od 600 požara. Na Rodosu, gdje su višednevni požari izazvali masovnu evakuaciju, uključujući više desetina hiljada turista, vatrogasne jedinice nastoje da lokalizuju aktivne požare, a od jutros je nastavljeno gašenje zraka. Očekuje se da će danas biti posebno težak dan za Rodos, jer je prema mapi za predviđanje požarnog rizika koji izdao Generalni sekretarijat civilne zaštite u Grčkoj, ostrvo u najvišem stepenu pripravnosti. Vreli talasi u Sjevernoj Africi. Najmanje 34 osobe, među kojima 10 vojnika, je poginulo, a nekoliko desetina je povrijeđeno u šumskim požarima koji su zahvatili nekoliko regiona u Alžiru. Počelo je da gori oko 2 poslije podne, nedaleko od vojne škole. Pozvao sam vatrogasce. Došli su pola sata kasnije, ali se požar već raširio. Požar je prvo izbio u Grumi na strani Tablata, pa se raširio kroz Beni Malah i na kraju došao do Burebaha, spalivši sve na svom putu. Neki ljudi su izgubili sve. Do sada je evakuisano oko 1500 osoba. Oko 8000 vatrogasaca učestvuju u naporima da požar stavi pod kontrolu u 6 regiona Alžira, u kojim su posljednjih dana izmjerene temperature i do 50 stepeni Celzijusa. U okviru kulturno-zabavne manifestacije u susret ljetu u Doboj Jugu održana je 16. međunarodna smotra folklora Doboj Jug 2023. U cjelovečernjem programu publika je uživala u maštovitim koreografijama 10 kulturno-umjetničkih društava i ansambala iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Nakon pauze zbog pandemije koronavirusa na obnovljenoj velikoj sceni u Doboj Jugu ponovo je veselo. Zanosnim koreografijama predstavilo se 10 društava i ansambala iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. U koroni smo malo stagnirali, ali evo sad u velikom broju očekujemo večeras oko 200 učesnika sa strane, znači iz Republike Hrvatske, a gledatelja vidjet ćemo. A ljeto je vrijeme brojnih kulturnih susreta mladih u regionu. Danas se predstavljamo sa igrama iz Sjeverne Makedonije. Još da kažem da smo jutros došli, predstavljali smo našu opštinu, našu mjesnu zajednicu, našu državu u Ohridu na festivalu. Ovaj kut mi je baš prelijep, pun uspomena. Prije mjesec dana smo išli u Tursku, slijedan još mnogo nastupa. U susret ljetu je manifestacija u kojoj uz stanovnike Doboj Juga i susjednih Tešnja, Doboja, Usore i Doboj Istoka uživaju i brojni građani ovog dijela naše zemlje koji iz zemalja Europe i svijeta tokom ljeta posjete zavičaj. Za kraj dnevnika, prognoze vremena. Jutro su slabiji lokalni pljuskovi registrovani na području Krajine, sjeveru i jugozapadu Bosne i na jugu, zapadu i sjeveru Hercegovine. Najniža temperatura u 8 časova izmjerena je na Bjelašnici 18, a najviša u Bihaću i Neumu 31 stepen. Danas promjenjivo i nestabilno vrijeme sa lokalnim pljuskovima.
Jači lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom i jakim udarima vjetra izgledniji su u poslijepodnevnim i večernjim satima. Dnevna temperatura od 30 do 36 stepeni. Toliko u prvom dnevniku. Vijesti su u 15 časova. Hvala na pažnji i doviđenja.